Prosječnu platu od one zamišljene i obećavane cifre od 1000 maraka dijeli još 97. Naime, prvi put se došlo do 903 marke prosječne plate, izračunali su statističari. Najviša prosječna plata nakon oporezivanja isplaćena je u području finansijske djelatnosti i djelatnosti osiguranja i iznosila je 1385 konvertibilnih maraka. S druge strane, najniža prosječna plata nakon oporezivanja u maju 2019. godine isplaćena je u području građevinarstvo 623 konvertibilne marke. U maju 2019. godine u odnosu na maj 2018. nominalni rast plate nakon oporezivanja zabilježen je u svih 19 područja. Majska bruto plata iznosila je 1401 marku. S druge strane, rasli su i životni troškovi. Cijene proizvoda i usluga koje se koriste za ličnu potrošnju u Srpskoj u maju u odnosu na april u prosjeku su veće za 0,1%, dok su na godišnjem nivou prosjeku veće za 0,6%. Cijena hrane povećana je za 1,4%. Od 12 glavnih odjeljaka proizvoda i usluga, više cijene zabilježene su u 8. Niže cijene u 3 odjeljka, dok su cijene u jednom odjeljku ostale nepromijenjene. Najveći rast cijena u maju 2019. godine u odnosu na isti mjesec prethodne godine zabilježen je u odjeljku stanovanje od 4%, uslijed viših cijena u grupama čvrsta goriva od 8,4% i plin od 5,9%, zatim u odjeljku alkoholna pića i duvan od 2,9% zbog viših cijena u grupi duvan od 4,5%. Cijene su veće u restoranima, hotelima te prodavnicama namještaja i pokućstva. Republika Srpska najveću pokrivenost uvoza izvozom ostvarila je sa Švajcarskom, a najmanju sa Kinom. Najviše se izvozilo u zemlje Evropske unije, 1 milijarda i 109 miliona, a također se najviše i uvozilo iz Evropske unije u iznosu od 1 milijardu i 104 miliona maraka.